U današnjem video radu analiziramo koje je to naoružanje iz inostranstva isporučeno Srbiji u posljednjih par dana i za koliko će se povećati broj pripadnika Vojske Srbije i čime će se dodatno naoružati u narednih par godina. Predsjednik Srbije izjavio juče da su sa Azerbejdžanom otvorena nova polja saradnje, a reč je, kako kaže, o zajedničkom delovanju, zajedničkom radu i međusobnom transferu tehnologije u vojnoj industriji. On je na zajedničkoj konferenciji za medije sa azerbejdžanskim predsjednikom Ilhanom Alijevim u Bakuu rekao da je novo polje saradnje i to da se sa nekim proizvodima koje bi dve zemlje u budućnosti zajednički radile mogu da izlaze i na treća tržišta. Pretpostavka je da se radi o zajedničkoj proizvodnji borbeno-oklopnih vozila, raketnih sistema, bespilotnih letelica, samohodnih top haubica itd., odnosno svih složenih borbenih sistema u kojima je Srbija već dokazala sposobnost da ih proizvodi i prodaje na inostranom tržištu. Mislimo da imamo veliki potencijal ukoliko zajedno tome pristupimo kao Srbija i Azerbejdžan i upravo smo se zbog toga u posljednjih mjesec dana već 2 puta sastali. Delegacija Srbije će često boraviti u Azerbejdžanu i delegacija Azerbejdžana već će u narednih nekoliko dana doći u Beograd. Kako je i dalje naveo, mnogo smo naučili o samom delovanju vojske od Azerbejdžana i kako i na koji način treba da se strukturiše i mnogo toga smo spremni da razmenjujemo. I mi proizvodimo neko dobro oruđe i neko oružja, spremni smo da zajednički gledamo kako da sve to zajedno modernizujemo i unapredimo i kako možemo da idemo u korak sa svim drugima u svetu, a da budemo sebi dovoljni. Na temu domaće vojne industrije, predsjednik Srbije izražava optimizam sa novim ulaganjem u ovaj sektor privrede. Do maja ćemo verovatno uspjeti da se pohvalimo značajnim brojem dronova kamikaza i svega drugog što nam je potrebno za odbranu zemlje. Spasavamo zastava oružje, moramo to zarad sebe, šta hoće, da prestanemo da proizvodimo puške i mitraljeze, istakao je Vučić govoreći o državnoj pomoći toj fabrici. Inače, zastava oružje je poznata kao najveći gubitaš srpske vojne industrije zbog nagomilanih dugova zbog neplaćanja poreza i doprinosa državi, koji su se godinama gomilali, pa je ovaj dug pre par godina pretvoren u akcionarski kapital države u ovom državnom preduzeću. Predsjednik Srbije tokom posete Azerbejdžanu najavio četvorostruko uvećanje brojnosti pripadnika specijalnih jedinica u odnosu na današnje stanje. Pripadnici jedinica specijalne namene vojske i policije će imati značajno veća primanja, a najavljene su i obimna ulaganja u tehničko opremanje novih jedinica. Pošto danas postoje 2 brigade specijalne namene, kako je dalje naveo, mnogo smo naučili o samom delovanju vojske od Azerbejdžana i kako i na koji način treba da se strukturiše u formacijskom smislu brigade, iako su do 2020. godine predstavljali bataljone u jednoj specijalnoj brigadi. Njihova popunjenost je nakon njihovog ponovnog formiranja u ustrojstvu brigade ostala na nivou bataljona, odnosno oko 800 pripadnika u novim starim 72. i 63. brigadama. Ono što je najavio predsjednik Srbije u stvari popunjavanje ovih brigada specijalne namene sa novim pripadnicima koji će se mahom selektovati iz aktivnih jedinica Vojske Srbije, pa će nakon toga ove brigade imati oko 2500 pripadnika u svakoj brigadi, plus uvećanje broja pripadnika u sva 4 odreda žandarmerije sa 250 do 300 pripadnika na 400 do 500 pripadnika u odredu, uključujući i povećanje broja pripadnika odreda vojne policije specijalne namene Kobre i specijalne antiterorističke jedinice MUP-a Srbije SAI. Predsjednik Albanije Edi Rama je zvanično potpisao ugovor sa turskom kompanijom Bajkar o nabavci 3 izviđačko-jurišne bespilotne letelice Bayraktar TB2.
Ranije je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio da će Turska naoružati takozvano Kosovo dronovima Bayraktar TB2, ističući da će to uticati na odnose Srbije i Turske. I još je istakao, kada se kaže da će Kosovo dobiti Bayraktare, to nije laka vest za nas, iako poštujemo turskog predsjednika Erdogana, morat ćemo da budemo u stanju da odgovorimo na sve izazove. Kako izjavio turski ekspert za regionalna pitanja Firas Radvanoglu, Turska smatra Kosovo delom svoje politike za osiguranje nacionalne bezbednosti. I da, što se tiče isporuka dronova Kosovu, to je komercijalni ugovor, tim pre što Ankara prodaje oružje koje nije strateško, samo su dronovi deo tog ugovora. Ovi dronovi neće odrediti tok rata, kao što nije oružje koje su Sjedinjene Američke Države i zapadne države isporučile Ukrajini. Ostaje da priupitamo Firasa Radvanoglua, na šta je konkretno mislio kada je rekao da ovi dronovi neće odrediti tok rata, na koji on to rat misli? Na to je predsjednik Srbije odgovorio, to znači da moramo imati pripremljenu protivvazduhoplovnu odbranu, lovačku eskadrilu, da budu u stanju da odgovore na izazove, a na stranu to što nemaju pravo da ih naoružavaju. Najavio je i nešto od onoga što smo naručivali sa zapada, počeli smo da dobijamo ovih dana, o tome ćemo izvestiti javnost uskoro. A šta bi to moglo da bude? Pa pre svega protivvazduhoplovni sistemi francuske proizvodnje Mistral, odnosno konkretno naručenih 18 lansirnih sistema i 50 raketa u varijanti Mistral 3+. Takođe za ovu godinu je najavljena od strane nadležnih u Srbiji i isporuka Thalesovih radara Family Ground Master 60, 200 i 400, pa je moguće da je Thales počeo sa ispunjavanjem svojih ugovornih obaveza. Ostaje da sledeće godine sačekamo i početak isporuke 10 helikoptera Airbus H145M iz Nemačke sa oružnim sistemom H-Force 3, kao i jednog od naručena dva laka transportna aviona Airbus C-295 iz Španije. Za stanje u vojsci Srbije navodi, imali smo jednu 29-ku, a sad imamo 14. Kada govorimo o lovcima, naša vojska i odbrambeni sistem je 10 do 15 puta snažniji nego što je bio slučaj samo pre 10 godina. A vojska takozvane Republike Kosovo je takođe kupila turske borbeno-oklopna vozila Vuran, pogona točkova 4x4. U pitanju su MRAP vozila koji imaju veliku vatrenu moć, jer su neka od njih opremljena minobacačkim sistemom kompanije Aselsan kalibra 120 mm. Zbog dobre prohodnosti i pokretljivosti, sistem ima velike mogućnosti za izvršavanje zadataka u svim vremenskim prilikama i na teško prohodnom terenu. Sve u svemu očigledno je dalje naoružavanje sve moćnijim borbenim sistemima takozvane vojske Kosova, na šta Srbija parira povećanjem pripadnika specijalnih jedinica i dodatnim opremanjem pre svega naoružanjem iz domaće proizvodnje i onog već kupljenog naoružanja koje bi moglo da nam stigne iz inostranstva, a to je pre svega sa zapada.